početkom 60. godina prošlog vijeka, dok je još bilo države i reda na ovim prostorima. Beogradski partizanski put pod strogom kontrolom nadzornika Dragiša Zajnca zagradio je magistralni put od Dubrovnika preko Trebinja do Bileće i Gacka, a i nakon 50 godina eksploatacije i milijardi tona preveženog tereta, na njemu se nisu pojavile rupe i kolotrazi. Danas u zarobljenoj i korumpiranoj državi, posle samo dva mjeseca, asfalt se pretvara u prašinu i lomi na komadiće, što dovoljno govori kako danas grade naši neimari i koliko se poštuju standardi u građevinarstvu. Kao tanko namazani sloj paštete na šnitu hljeba, asfalt na Novom putu između Berkovića i Nevesinja ispucao je i pretvorio se u pijesak i prašinu. Put nije ni pušten u saobraćaj, a već je morao da se krpi i popravlja na dvadesetak mjesta, a mještani smatraju da su uzrok loše izvedeni radovi. Evo, kao ste vidjeli, ona ima ošćenja dosta koji, koji je na novo, na novo krpio taj asfalt, a završen je prije možda ne puno dva mjeseca napravljen taj asfalt i završen, a evo vidite koja su već ošćenja na Koliko ima zakrpa na koliko kilometara? Ne znam, tašno na neku možda Možda tri kilometra ima preko 20 zakrpa. A čega je ovako se propalo? Pa vjerovatno nije, nije dobro uradjeno. Vjerovatno podloga ili kvalitet asfalta. A ko je radio ovaj put? Pa ovaj put je radio preko Davidovića, radio je ovaj Pekušić iz Mostara. Njegove mašine i asfaltna baza njegova. I on asfaltirao ovaj dio. Ali izgleda da je vrlo tanko kao da je mazao krem na sendvič. Ne, ne znam, ne razumije se u to, ali vidim da nešto nije u redu, nešto, nešto, nešto nije urađeno kako valja. Iako su prvobitno pristali da razgovaraju, u mostarskom HP Investingu firmi u vlasništvu Hasana Pekušića ipak nisu htjeli pred kamere. Saopšteno nam je da su oštećenja na asfaltu uobičajena pojava koja je nastala jer su preko njega to bože prešle teške radne mašine drugih izvođača radova te da će na proljeće put biti saniran preslačenjem novog sloja asfalta. Ni investitor, direktor hidroelektrane lo, o, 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 Dabar Radivoje Bratić jestli, nije želio pred kamere, apsolutno. ali nam je rekao da je nadzorni organ firma IG iz Nevesinja uočila nepravilnosti i nije prihvatila radove dok se ne urade po projektu. I ovdje nažalost od početka stvari ne idu kako treba, jer i sam projekt puta nije urađen u skladu sa zakonom koji predviđa minimalnu širinu saobraćajnice od 5,5 metara, dok je put za Nevesinje širok svega 5 metara. Čudno je kako je naša država pored Hercegovina i nevesinje puteva angažovala privatnu firmu iz Mostara i kako su stari putevi u ratu mogli izdržati kolone tenkova dok danas novi asfalt poklekne nakon jednog prolaska bagera ili kamiona. Ostaje nam da vidimo da li će se na proljeće država malo uozbiljiti i kvalitet poboljšati, a možda je najbolje da se saobraćaj do oktobra ograniči na mala vozila sa podvoje putnika, a nakon izbora i svečanog presjecanja vrpce put se može pretvoriti i u makadam. Političarima sa helikopterima to neće puno smetati.